veče, poštovani gledaoci. Ovo je treći dnevnik Radio Televizije Srbije. Na početku, najvažnije vesti. Živi se bolje, ali to nije dovoljno. Imamo obavezu da nastavimo 5. oktobar i očekivanja građana pretvorimo u stvarnost, rekao predsednik Tadić gostujući u našem dnevniku. U eksploziji bombe podmetute u džipu u centru Šapca jedna osoba poginula, dve povređene. Neophodno je da tužilaštvo i sudovi efikasnije sprovode postupke protiv okrivljenih za nasilničko ponašanje, rekao premijer Cvetković. Rusija Srbiji odobrava kredit za budžetski manjak i infrastrukturu, potvrdio ruski ministar financija. Zbog otpuštanja i smanjenja plata u Rumuniji javni sektor u štrajku. Miholjsko leto do kraja sedmice, temperatura i do 29 stepeni. Predsednik Srbije Boris Tadić, gostujući u drugom dnevniku, rekao je da ni 9 godina posle 5. oktobra vlast nije uspela da organizuje i izvede 6. oktobar, ali da su očekivanja građana bila veće od realnih. Predsednik smatra da je od tada postignut vidan napredak, ali da još dosta treba uraditi. Ističući da Srbija ima demokratski poredak, predsednik Tadić kaže da vlada treba da ispuni obećanja data građanima 5. oktobra. Moramo da izgradimo nove puteve, da donesemo nove investicije, da poboljšamo kvalitet života, poručio je predsednik Tadić. Odgovarajući na pitanje da li je 5. oktobar bio narodna revolucija ili politički puč koji su izveli opozicija i narod, predsednik Tadić rekao je da je tog dana nekoliko stotina hiljada ljudi na ulicama Srbije želalo potvrdu pobede demokratskih promena. Radilo se o volji građana da se ispoštuje rezultat glasanja, rekao je Tadić. Predsednik kaže da od 5. oktobra 2000. do danas vlast nije uspela da izvede 6. oktobar i da su očekivanja građana bila veća od realnih. Ova vlada i danas obavljajući dužnost predsednika Srbije imamo i obavezu da na neki način nastavimo 5. oktobar ili očekivanja građana pretvorimo u stvarnost. S druge strane, nema nikakve dileme da su 5. oktobra očekivanja bila veća nego što je to bilo realno moguće. Ni u jednom društvu na svetu u istoriji tog istog sveta nije se desilo da preko noći nastanu mnogo bolji uslovi života i da se reše svi problemi koji su do tada pritiskali građane i zemlju u kojima se dešavaju masivne ili strukturne promjene. Između skorašnjeg nasilja i incidenata 5. oktobra postoji velika razlika. Ogromna većina učesnika demonstracija 2000-te položila je ispit građanske zrelosti, naglasio je predsednik Srbije. Poistovećivanje tog nasilništva ili tih incidenata ili slučajeva nasilja, kojih se naravno ne možemo ponositi, i ovih formi nasilja koje imamo u posljednje vreme nisu moguće i ubeđen sam da se ovdje radi sasvim o drugoj strukturi i vrsti nasilja i nasilništva koje ima jedan svoj malignitet, jednu svoju zločudnost koja mora biti suspendovana na samom početku. U ostalom, danas u nasilju koje se ispoljava u Srbiji, u njenom političkom životu, a i evo vidimo i na sportskim manifestacijama, nekim društvenim skupovima, ne postoji nikakva politička motivacija da se uspostave demokratski rezultati, da se oni materializuju, već postoji prosto nasilje kao jedna svojevrsna ideologija, mržnja prema ljudima koji imaju svoj različit identitet, svoje različite opredeljenje i to je nešto što apsolutno ne možemo baš u ime 5. oktobra tolerisati. Posle referenduma u Irskoj, na kojem je veliki broj građana podržao reformu Evropske unije, predsednik Tadić kaže da Srbija lakše diše i da će put evropskih integracija za našu zemlju biti lakši sa više optimizma nego uobičajeno. Večeras je u centru Šapca u eksploziji bombe koja je bila podmetnuta u džip poginuo vozač, dok je saputnica lakše povređena. Povrede je zadobio i stari Šapčanin koji je u trenutku eksplozije bio u dvorištu svoje kuće. Jaka detonacija oko 20:15 čula se u većem delu grada. Automobil je eksplodirao u gusto naseljenoj ulici Vlade Jovanović. To je toliko grunulo da smo mi, strašno je bilo, mislim, stvarno mi smo poizletali iz kuće. Moja sestra je bila u lokalu, pošla ne zna gde ide. Prema rečima stanovnika ulice, tamni džip eksplodirao još u toku vožnje, a potom je udario u banderu. U njemu su bile dve osobe, muškara star oko 35 godina i mlađa devojka. Devojka je, dodaje očevici, sama izašla iz automobila. Sa teškim povredama ekstremiteta, vozač je podlegao povredama na putu do bolnice.
Kao posljedica ranjavanja stigle su tri osobe u urgentni prijem u Šapcu. Jedna je doneta bez znakova života, radi se o muškarcu, srednjih godina. Kao slučajni prolaznici povređeni su muškarac 50 do 60 godina života, koji je sedeo u dvorištu i dobio laku povredu od gelera i došla je jedna ženska osoba, mlađa, koja ima ogrebotine po licu i po vratu, znači i kod nje se radi o lakim telesnim povredama. Od detonacije popucala su stakla na okolnim kućama i lokalima. Policija je blokirala ulicu, a istraga je u toku. Dekan Medicinskog fakulteta Nikola Grujić pretučen je večeras metalnom šipkom ispred svog stana u Novom Sadu. Načelnik urgentnog centra u Novom Sadu Zoran Đermanov rekao nam je da je reč o lakšim telesnim povredama bez preloma, ali da je Grujić zadržan na klinici za ortopediju. Premijer Srbije Mirko Cvetković ocenjuje da će u borbi protiv nasilja koje je prethodnih dana kulminiralo u državi posebnu ulogu imati pravosuđe i sudska vlast. Otvarajući savjetovanje sudija u Vrnjačkoj Banji istakao je da je osim izmjena zakona i pooštravanja kazni potrebno da ih državni organi dosljedno sprovedu u praksi. Tražimo opštu saglasnost društva o tome šta su ciljevi ovoj borbi protiv nasilja, inače će svaka naša akcija biti kampanjska i bez rezultata, upozorio ministar policije Ivica Dačić. Premijer Cvetković podsjeća da smo prethodnih dana bili svedoci divljanja ekstremnih grupa i huligana i da to predstavlja direktnu pretnju osnovnim pravima i slobodama. Zato, kaže, državni organi moraju da preduzmu oštre mere i stanu na put nasilju. Efikasno sprovede sudski postupak nakon kojeg će okrivljeni za koje se u postupku utvrdi krivica biti najstrože kažnjeni u skladu sa zakonom, predstavljajući snažnu poruku svim ekstremistima da se krivično dela nasilja neće tolerisati. Na sednici Saveta za nacionalnu bezbednost resornim ministarstvima naređeno je da preispitaju postojeće zakone i predlože eventualne izmene kako bi se stvorio okvir za efikasno suzbijanje delovanja ekstremnih grupa. Ako želimo demokratsku Srbiju, za poštovanje ljudskih prava i sloboda, Srbiju bez kriminala i bez korupcije, Srbiju bez nasilja, Srbiju bez fašističkih relikata i ideologija, Srbiju u kojoj će svako moći sa svojom porodicom da ode mirno na fudbalsku ili bilo koju drugu utakmicu ili na bilo koji drugi događaj. Onda su to osnovne političke vrednosti koje treba svako da zastupa u ovoj državi, a ne da od jednog do drugog političkog događaja, od jednih do drugih izbora, svako menja prioritete i vrednosti u sistemu Srbije, a onda se sve svaljuje na sistem pravosuđa, policije, tužilaštva i tako dalje. Sudije i tužioci imaju veliku odgovornost u borbi protiv nasilja, ocenjuje premijer i tvrdi da je vlada spremna da preduzme sve mere kako bi se sprečio svaki nedozvoljeni uticaj na sud i bila garantovana bezbednost sudija, tužilaca i drugih učesnika u postupku. Šefovi diplomatije Srbije i Rusije razgovarali su u Moskvi o bilateralnoj saradnji i predstojećoj posjeti predsjednika Rusije Dmitrija Medvedeva Beogradu 20. oktobra. Najavili su da će tokom te istorijske posjete biti potpisan niz međudržavnih sporazuma. Tema razgovora bila je situacija na Kosovu. Rusija će, najavio Lavrov, učestvovati na usmenom izjašnjavanju Međunarodnom sudu pravde u Hagu, gdje će braniti neophodnost uvažavanja međunarodnog prava i izbjegavanja bilo kakvih jednostranih aktivnosti suprotnih povelji Ujedinjenih nacija i OEBS-a. Srbija danas vodi tešku i neravnopravnu diplomatsku borbu za očuvanje svoje teritorijalne celovitosti. Ne samo teritorijalne celovitosti, već i u suštini svog identiteta i istorijskog nasljeđa. Naravno, govorimo o borbi za Kosovo. U toj borbi smo do sada imali nesebičnu podršku Rusije i veliko mi je zadovoljstvo što mogu da kažem da ćemo je imati i u budućnosti. Srbija će nastaviti da koristi sva pravna, politička i diplomatska sredstva u odbrani svoje teritorijalne celovitosti. Cijeli v Prištinje, katore je Beograd ima dosljedan konstruktivan stav, a Rusija uočava nekonstruktivan stav vlasti u Prištini, koje sprečavaju usaglašavanje razumnih dogovora između Beograda i međunarodnih faktora. Rusija ponavlja da je neophodno strogo se rukovoditi rezolucijom 1244 Saveta bezbednosti, u punoj meri uvažavati nadležnosti i ovlašćenja misije Ujedinjenih nacija na Kosovu i ne dopustiti zamenu tih ovlašćenja bilo kakvim drugim strukturama.
Rusija će Srbiji odobriti kredit od najviše milijardu dolara za finansiranje budžetskog deficita i infrastrukturne projekte, izjavio ministar financija Rusije Aleksej Kudrin u Istanbulu. Kudrin je kazao da će se za popunjavanje budžetskog deficita Srbije izdvojiti 350 miliona dolara, a preostali iznos će se koristiti pre svega za metro i obilaznicu oko Beograda. Sa ruskim ministrom pred početak godišnjeg zasedanja Svetske banke i Međunarodnog monetarnog fonda u Istanbulu razgovarala je ministarka financija Dijana Dragutinović. Za pokrivanje budžetskog deficita Srbija će moći da računa i na pomoć Svetske banke. Ministar ekonomije Mlađan Dinkić najavio je u Istanbulu da će Svetska banka odobriti Srbiji zajam od 400 miliona dolara za pomoć budžetu. Dinkić je podsjetio da je Svetska banka za izgradnju koridora 10 u Srbiji odobrila kredit od 388 miliona dolara. Poslednja dva meseca Slovenija na sebe skreće pažnju ne samo zbog sjajne igre svojih košarkaša na evropskom prvenstvu u Poljskoj, već i zbog činjenice da uspešno rešava granični spor s Hrvatskom. Odnosima Srbije i Slovenije, zajedničkim interesima i onome što nas vezuje, predsjednik Slovenije Danilo Tirk govori za RTS Sutra u emisiji Oko magazin. 5 godina od kako je Slovenija u Europskoj uniji, evo kako se gledava prednost i mane članstva u toj organizaciji. A gotovo, mi imamo... Imamo privredne poteškoće. Dobro smo se integrisali, izvozno smo se orijentisali, ali su u vreme recesije nastali problemi. Članstvo u eurozoni pomoglo nam je da održimo finansijsku stabilnost, ali nam je pao društveni proizvod. Imamo problema sa spoljno-trgovinskim bilancom i budžetom. Tu smo očekivali da će nas Evropska unija bolje zaštititi nego što se pokazalo. Ne skrivamo te slabosti, a s druge strane, bez evra bilo bi mnogo komplikovanije. Sve u svemu, imamo više pozitivnih iskustava i nismo razočarani. A u Rumuniji održa najveći generalni štrajk radnika javnog sektora u poslednjih 20 godina zbog mera štednje koje je propisao Međunarodni monetarni fond radi stabilizacije državnog budžeta. Oko 750.000 rumunskih radnika zaposlenih u prosveti, zdravstvu, javnoj administraciji i policiji obustavilo je rad nezadovoljno merama štednje koje je propisao Međunarodni monetarni fond. Vlada je bez dogovora sa sindikatima uvela nove mere za smanjenje troškova, što je tražio MMF koji je Rumuniju kreditirao sa 17 milijardi dolara. Mi smo u teškoj finansijskoj situaciji. Imamo budžetski deficit od 7,3% koji moramo da pokrijemo. Svi moramo s tim da se suočimo. Radnici su nezadovoljni novim jedinstvenim zakonom o platama, otpuštanjem i prinudnim neplaćenim odmorom od 10 dana. Ne slažemo se sa otpuštanjima. Ne možemo da zaposlimo nove ljude, a nemamo dovoljno medicinskih radnika. Radnici kažu da je štrajk poruka vladi da više ne može da manipuliše zaposlenima koji plate dobijaju iz budžeta. U Briselu su ispred zgrade Evropskog parlamenta demonstrirali piloti iz više od 20 zemalja nezadovoljni zbog novih propisa o radnom vremenu za posadu aviona. Evropska agencija za bezbednost saobraćaja je, kako tvrde piloti, ignorisala ekspertski izveštaj u kome se kaže da je maksimalno radno vreme pilota 13 sati. Eksperti kritikuju nove propise koji predviđaju 14 sati rada i upozoravaju da će time biti ugrožena bezbednost putnika, a umor pilota najčešći je faktor avionskih nesreća. Ministar inostranih poslova Hrvatske Gordan Jandroković uputio je pismo predsjedniku Stjepanu Mesiću koji ga je kritikovao što je Švajcarskoj uručio protestnu notu zbog trogodišnje zabrane ulaska pevača Marka Perkovića Thompsona u tu zemlju. Ministar Jandroković poručio je da je njegovo ministarstvo štitilo interese hrvatskog državljanina, ali nije branilo Thompsonove političke stavove. Jandroković je ukazao na neosnovanost tvrdnji da je Thompson povezan sa terorizmom i kriminalom. Predsjednik Mesić je juče izjavio da su stotine građana Hrvatske došle u sukob sa propisima drugih zemalja, ali da Hrvatska zbog toga nikada nije pisala notu jednoj vladi. Mesić smatra da šef hrvatske diplomatije nije smeo da šalje notu Švajcarskoj bez dogovora s njim i premijerkom Jadrankom Kosor. U moje ime to nije smeo napraviti, rekao je Mesić i dodao da je ministar na taj način pokazao svetu koje vrednosti brani. Osnovno državno tužilaštvo u Podgorici podiglo optužnice protiv urednika dnevnog lista Vijesti Mihajla Jovovića i Miljana Mugoše zbog nanošenja teških telesnih povreda. Protiv gradonačelnika Podgorice Miomira Mugoše podnijet je zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka zbog kršenja zakona o javnom redu i miru. Podsjetimo, pre 2 mjeseca fizički su se razračunavali novinari i fotoreporter Vijesti protiv gradonačelnika Podgorice, njegovog sina i vozača.
U sali Kolačeve zadužbine u okviru 41. Bemusa nastupio je ansambl Renesans. Kompozicijama iz perioda renesanse i baroka obeležili su 40 godina postojanja. Davne 1969. godine prvi čovek je sleteo na mesec i napravio značajan korak za budućnost. Iste godine grupa muzičara odlučila je da krene krupnim koracima u daleku prošlost. Na muzičko putovanje kroz vekove pre tačno 40 godina krenuo je ansambl Renesans. Jubileji su lepi, oni su neki put malo i setni jer dolazi do nekih prisećanja šta je bilo, ali mislim da za nas najveću setu izaziva činjenica da su tih 40 godina prošli kao tren. Na ovom koncertu bilo je neobično videti ansambl Renesans u klasičnim modelima. Razlog je šarenoliki repertoar koji je vezan za tri različite epohe. Ipak, ni sjajno izvođenje interesantnih kompozicija, ni činjenica da je ovo njihov četvrti nastup u okviru Bemusa, nisu bili dovoljni da napune Kolačevu dvoranu. U 21. veku, periodu procvata tehnologije i višemedijskih umetnosti, interesovanje za autentičnu renesansnu muziku, nažalost, nije veliko. Nekoliko hiljada građana Sarajeva protestovalo je zahtevajući hapšanje ubica Vedrana Puljića u neredima u Širokom Brijegu. Među demonstrantima su i navijači fudbalskog kluba Sarajevo koji su zatražili smenu odgovornih u MUP-u Zapadno-Hercegovačkog kantona i odgovornost onih koji su odlučili da se utakmicu u Mostaru između fudbalskih klubova Zrinski i Velež i u Širokom Brijegu igraju u istom terminu. Policija je dat rok do 8 sati da odgovori na te zahteve. U suprotnom, blokada će se proširiti na ceo grad. Kako je saopštilo tužilaštvo, u neredima pre utakmice Široki Brijeg Sarajevo Vedran Puljić ubijen je hicima iz vatrenog oružja. 6 navijača je ranjeno, a 16 policajaca je teže i lakše povređeno. Privedeno je 8 navijača Sarajeva i 2 Širokog Brijega. Počeo je turnir u Pekingu, igraju i teniseri i teniserke. Novak Đoković je na startu turnira sa vladom Rumuna Viktora Hanescua u 2 seta 6-3 i 7-5. Naredni protivnik Đokoviću mogao bi da bude Viktor Trojicki ukoliko drugi reket Srbije savlada Italijana Foninija. Prva teniserka sveta Ruskinja Dinara Safina izgubila je u drugom kolu od Kineskinje Zhang Shuai rezultatom 2-0 i tako gotovo sigurno prepustila čelnu poziciju na WTA listi Amerikanki Serena Williams. Neočekivani poraz danas je doživjela i Venus Williams u duelu sa ruskom tinejdžerkom Anastasijom Pavljučenko rezultatom 2-1. Na turniru u Pekingu sutra bi trebalo da startuje Jelena Janković. Prva protivnica biće kineskinja Shuai Peng, koju je do sada pobedila u svih 6 međusobnih susreta. Počele su pripreme fudbalske reprezentacije Srbije za posljednje utakmice u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo. Svi igrači su na okupu. Ne postavljam se pitanje da li postoji neki nerešeni ili poraz. Znači, ja i verovatno svi moji drugari i kolege razmišljaju o 3 boda protiv Rumuna. Bilo bi lepo da zajedno sa našim navijačima proslavimo na kraju odlazak na svetsko prvenstvo. A Nikola Žigić je napustio večeras zbog lakše povrede sportski centar Kovilovo. Prema izjavi lekara Mladenovića, povreda Žigića nije zabrinjavajuća i on će sigurno igrati protiv Rumunije 10. oktobra na stadionu Crvene zvezde. Ovog ponedeljka u Beogradu se okupila i mlada fudbalska reprezentacija. Selektor Dujković sa svojim igračima pripremaće se u Novom Sadu za nastavak kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Ekipa je vrlo motivisana i jedva čekaju ove dve utakmice i znaju, svesni su da moraju da se dobiju i da se ne napravi kiks kao što se napravio protiv Slovaka. U petak Srbija dočekuje Kipar. 4 dana kasnije gostuje Hrvatskoj u Varaždinu. Miholjsko leto do kraja sedmice u Srbiji sa temperaturom od 24 stepena do 29 stepeni. Utorak, jutro hladno, tokom dana pretežno sunčano i toplo vreme. Na severu zemlje uz umereno prolazno na oblačenje, ali bez padavina. Vetar slab promenljiv, na severu slab do umeren, zapadni i jugozapadni. Jutarnja temperatura biće u intervalu od 5 do 12 stepeni, a najviša dnevna od 23 do 26 stepeni. Vedro vreme, 3 dana u kontinuitetu i temperatura nekoliko stepeni iznad proseka, to su odlike miholjskog leta. A mi smo ispunili sve uslove. Narednih dana takvo će vreme biti u Srbiji, u glavnom gradu sutra, najviša dnevna temperatura 25 stepeni.
Jutra sveža po kotlinama sa maglom. Do nedelje pretežno sunčano i toplo sa najvišom temperaturom od 24 do 29 stepeni. I to bi bilo sve u trećem dnevniku Radio Televizije Srbije. Hvala na pažnji, laku noć.